uz moju bih, dalje je bliže. Poštovani gledalci, dobar vam dan. Predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović negirala je da je izjavila da je Bosna i Hercegovina nestabilna država pod utjecajem militantnog islama. Kaže da je tokom posjete Izraelu i preskonferencija upriličenih prije sastanaka sa tamošnjim predsjednikom i premijerom o BiH govorila na isti način kao i uvijek, a to je da želi susjedne države što je moguće prije vidjeti u okviru Evropske unije. Tvrdi da ne zna kako je do ove izjave došlo, jer osim službenih presica nije razgovarala ni sa jednim novinarom, niti davala intervjue. Komentirala je i reakcije iz naše zemlje. To su komentari na komentare jedne novinarke koja je to napisala. Ponavljam, to nisam rekla. A ove žestoke reakcije koje čak uspoređuju Hrvatsku s fašizmom ili fašističkom državom u potpunosti odbacuje, mislim, to je totalni nonsens. U međuvremenu, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić pozvao je ambasadora Hrvatske u Bosni i Hercegovini Ivana Sabolića na hitan sastanak. Pretpostavlja se da će tema razgovora biti navodna izjava hrvatske predsjednice objavljena u izraelskom Jerusalem Postu da je BiH nestabilna država koju su u određenom pogledu preuzeli ljudi povezani sa Iranom i terorističkim organizacijama. Policijski službenici sa prebivalištem u Federaciji BiH, bez obzira da li su zaposleni u kantonalnim, entitetskim, državnim ili policijskim agencijama Brčko distrikta, u buduće će u penziju ići pod istim uvjetima, poručuje federalni ministar rada i socijalne politike Vesko Drljača nakon sjednice federalne vlade u Mostaru. Podsjetio je da su postojale određene nejasnoće vezano za obračun penzija, no da je mišljenjem ministarstva na čijem je čelu i Ministarstva unutrašnjih poslova utvrđeno da će se u buduće za sve službenike primjenjivati identični propisi. Smatramo da su svi policijski službenici na nivou Bosne i Hercegovine potpuno jednaki, čak i prema zakonima u policijskim službenicima imaju ista ovlaštenja. Imamo situaciju da određen broj policijskih službenika, jedan period je radio u kantonalnom MUP-u, jedan period je radio u federalnom MUP-u, a jedan period radi u državnim agencijama. Suprotno tumačenje bilo bi u stvari da dovodimo ih u neugodnu poziciju i da u stvari kažnjavamo ih za onaj period koji su faktički proveli u agencijama na nivou Bosne i Hercegovine. Sastanak kriznog odbora Mostarskog aluminija sa predstavnicima vlade federacije na kojim je predstavljen plan restrukturiranja i zbrinjavanja radnika završen je bez konkretnih rezultata. Iz vlade su iznijeli svoje viđenje u kojem bi smjeru sve trebalo ići, odnosno šta je potrebno za dalji rad. Naredni sastanak najavljen je za mjesec dana. Nekoliko je mogućih pravaca u kojima bi trebao ići Mostarski aluminij. Predočeno je na današnjem sastanku predstavnika vlade i ovog nekadašnjeg privrednog giganta. Konstatovano je da se u dosadašnjem formatu ne može preživljavati zbog trenutnih tržišnih okolnosti, a na upravi i svim tijelima aluminija je da do nove godine pokušaju restrukturiranje unutar postojećeg subjekta koji je prezadužen i ima probleme sa inputima. Sastanak je opet sa vladom po nekom zaključku dogovoren za mjesec dana i kada ćemo evidentirati da li je taj smjer koji smo se mi sada dogovorili da zauzmemo i da pokušamo raditi ovaj plan restrukturiranja i podizanja firme iz pepela, odnosno podizanje u tri etape izvedi. Vladi su predočena dva plana prema kojima je navodno moguće početi poslovati za relativno kratak period. Sudbina radnika, saglasni su akteri današnjeg sastanka, ipak je prioritet svih prioriteta. Znači, radi se o ukupnom broju 558 djelatnika koji bi imali posao, hajmo reći, ako bi ovaj nacrt, ponavljam ponovo nacrt, zaživio za koji mjesec bi radilo 558 djelatnika, imamo još 38 ljudi koji idu u mirovinu, kojima bi se uplatilo do 3 godine da idu u mirovinu ako bi oni prihvatili. Osim toga imamo još 6 ljudi koji svakako idu u mirovinu. I naravno da se izrazi i onaj broj koji hoće da dobije otpremninu. S tim što se otpremnina može dobiti samo iz sredstava fabrike. A sredstva fabrike nisu samo ovo što je ovdje u aluminiju. Ima, postoji neke nekretnine koje su na moru. U narednim mjesecima će se pokušati oživjeti dijelovi aluminija bez elektrolize koja zahtijeva struju. Dakle, riječ je o oživljavanju topionice i izradi anoda, što ne iziskuje velike inpute. U tom slučaju potrebno je 60 do 70 puta manje struje nego što je to bilo u vrijeme elektrolize.
Tokom zasjedanja Skupštine Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde, za vrijeme rasprave o izboru članova Nezavisnog odbora za izbor policijskog komesara, došlo je do fizičkog sukoba. Predsjednica Liberalne stranke i zastupnica u kantonalnoj skupštini Daliborka Milović gađala je predsjedavajuću skupštine Editu Velić iz DF-a flašom. Nakon ovog događaja kontaktirali smo za komentar i Milović i Velić. Zovite policiju ispred kantona! Velić je s podsmijehom gledala kako je Jasmin Haznadar nasrnuo na poslanika Mirsada Dizdara. U momentu kad je krenuo da ga udari, bila sam primorana baciti flašu na sto da bi sjednica bila prekinuta kako ne bi došlo do tuče u skupštini, jer ona nije htjela reagovati. Upozorila sam ih da se vrate na mjesta. Dok sam pokušavala smiriti situaciju koju je prouzrokovala ona i Dizdar, ona je uzela flašu i pogodila me. I ja sam bila u opoziciji. Ni meni uvijek nije bilo pravo što šta, ali nisam nikad pomišljala na nasilje. Ovo je užas i napad na najveće zakonodavno tijelo kantona. Susana Radanović, majka ubijenog banjalučkog mladića Davida Dragičevića, na društvenim mrežama je objavila sliku i ime policijskog inspektora kojeg je optužila da je lično odgovoran za ubistvo njenog sina. Iz MUP-a Republike Srpske su pozvali okružno javno tužilaštvo Banja Luka da se očituje. Porodica Davida Dragičevića za njegovu smrt krivi i vrh MUP-a Republike Srpske. Davidova majka Suzana Radanović sinoć je na društvenim mrežama optužila inspektora MUP-a Republike Srpske Dubravka Kremenovića kao lično odgovornog za Davidovu smrt. Davidov otac Davor nakon toga naveo je imena još nekoliko osoba za koje tvrdi da uništavaju dokaze i montiraju optužnice. Darko Ilić, načelnik u zločinačkom MUP-u RS-a, inače u slobodno vrijeme ubio svoju suprugu i jedan od ubica Davida Dragičevića. Nakon teških optužbi oglasio se i MUP Republike Srpske pozivajući tužilaštvo da ispita ove navode. Naime, Banja Lučko tužilaštvo vodi istragu u vezi sa smrću Davida Dragičevića, a kako je Radovanovićeva lično prozvala pripadnika MUP Republike Srpske za ubistvo, tražimo da se okružno javno tužilaštvo javno očituje. Tražili smo i komentar glavnog okružnog tužioca, a pitali smo i zašto nema pomaka u istrazi. Pa kakva istraga, čovjek? Pa istraga može trajati 20 godina ako ne možemo otpati. Kako ti tako kao nom napišeš? Znači, jel si mi moramo otkriti? Pa šta ako se ne može, nema dokaza? Šta ću? Dobro, pa ja vas pitam. A meni dokaze pribavlja policija, ne ide tužioc po terenu. Nama policija dostavlja dokaze po našem nalogu, traži, ne ide tužioc po terenu. Jesi gledao filmove, jel znaš, kao obrazan čovjek da tužioc ne ide, ne ispituje tužioc. Suzana Radanović navela je da je nakon objave dobila prijetnju smrću, a iz okružnog javnog tužilaštva su je pozvali da dostavi dokaze o počinjenim krivičnim djelima osoba koje pominje. U Bihaću je održan 6. biznis forum bosansko-hercegovačke dijaspore. Forum su organizirali biznis centar BH dijaspore i udruženje Naša perspektiva u partnerstvu sa kantonalnom privrednom komorom. Događaj podržan od USAID-ovog projekta Dijaspora Invest i kantonalne vlade cilja stimulirati investicije i poslovnu suradnju sa dijasporom iz sjeverozapadne Bosne i Hercegovine. Predstaviti ovaj dio BiH kao atraktivnu investicijsku destinaciju razlog je odabira da Bihać bude domaćin foruma dijaspore. Prisustvovalo je 150 učesnika iz 20 zemalja, a dobili su priliku za umrežavanje i istraživanje gdje ulagati. Među njima je bio Jadi Bajčatić, već godinama ne živi u Bihaću, ali radi u firmi koja održava poslovne veze Bosne i Hercegovine i Istočne Afrike. Trenutno radimo sa par fabrika i firmi iz Bosne i Hercegovine koje smo uspješno znači implementirali i pomogli im da odu na tržište Istočne Afrike. U svijetu se traže destinacije kakva je Unsko-Sanski kanton. Uz potencijale niži standardi adut u rukama, kažu iz dijaspore, sugerišu vlastima da se više otvore ka investitorima. Vlast svjesna, ovo je prilika koja se ne propušta. Spremni smo pružiti ruku i za pomoć i za, to ne mogu reći vapaj, ali je evidentno da svaka lokalna zajednica, pa tako i Bihać, treba investitore. Trebamo učiniti sve u pravcu da olakšamo našim ljudima kada žele investirati u ovoj zemlji. Da ovakav pristup ima efekata pokazalo se kroz proteklih 5 foruma koji su okupili više od 1000 učesnika. Kroz ovaj forum mi smo doprinijeli direktno otvaranje 250 novih radnih mjesta i neke kompanije kao što su SB Laser i neke druge kompanije, SB Laser u Prijedoru, su, da kažem, nisu dovedene kroz forum, ali je forum bio jako bitan da pošalje tu neku pozitivnu sliku. U okviru foruma održane su 3 panel diskusije, prva o turizmu kao rastućem sektoru u ovom dijelu Bosne i Hercegovine. Diskusija je vođena i oko posredovanja dijaspore u dovođenju stranih kompanija u Bosnu i Hercegovinu sa primjerima iz prakse.
Sarajevska pivara počela je sa izvozom brenda Sarajevsko u Kinu. Saradnja je dogovorena nakon nedavne posjete predstavnika te kompanije sajmu u kineskom Ningbou. Sarajevo se inače izvozi i u Hrvatsku, Makedoniju, Sloveniju, Austriju, Njemačku, Albaniju, SAD i Švedsku. Kako kažu Sarajevske pivare, izvoz u Kinu je još jedan dokaz da je Sarajevsko osim domaćeg osvojilo i inozemna tržišta. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović razgovarala je sa šefom delegacije Evropske unije u našoj zemlji Lars Gunnarom Wigemarkom o aktualnoj političkoj i ekonomskoj situaciji. Istakla je opredjeljenje institucija RS-a evropskom putu te naglasila da je za dalje kretanje ka evropskim integracijama neophodno formiranje vlasti na svim nivoima u BiH. Sagovornici su izrazili obostrana očekivanja da će predstojeći period biti obilježen konstruktivnim političkim dijalogom i aktivnostima. Vlada Japana donirala je vodovodnu opremu za 8 komunalnih preduzeća sa područja Federacije BiH i Republike Srpske. Prema ugovoru između japanske vlade i Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa BiH, riječ je o isporučivanju opreme koja će služiti vodosnabdjevanju u lokalnim zajednicama širom BiH. Japan je od završetka rata Bosni i Hercegovini pomogao nizom projekata, kao što je opremanje škola i bolnica, a ovoga puta komunalne infrastrukture. Ukupna vrijednost ove podrške iznosi oko 885.000 maraka. Oprema se sastoji od gotovo 15 različitih vrsta opreme. Što će nam također, kao kolegama, pomoći u otklanjanju kvarova i traganju za kvarovima, što će naravno poboljšati, trebalo bi dovesti do smanjenja gubitaka u našoj vodoopskrbnoj mreži. Prije 26 godina prokopan je Sarajevski ratni tunel, jedan od najvažnijih strateških projekata za odbranu Sarajeva i Bosne i Hercegovine. Opkoljeno Sarajevo je tada dobilo tajni izlaz na slobodnu teritoriju, zahvaljujući kopačima koji su u tri smjene na tada tajnoj lokaciji prokopali tunel DB, ili kako su ga zvali tunel spasa. Prije 26 godina ispod zemlje su se spojili Dobrinja i Butmir. Onima koji su najzaslužniji za to, sjećanja su živa kao da su jučer čuli kuckanje sa druge strane. Nusret Halilbašić kopao je sa Dobrinjske strane. Bile su tri smjene, bili su uslovi teški, nije bilo zraka, onda bilo je vode i onda bilo je i granatiranja. Mi smo po danu izvlačili zemlju, a naveče smo razastirali da ne bi bili meta napada. Sa jednakim žarom radilo se i sa Butmirske strane. Svi su bili svjesni značaja izgradnje tunela i stanja u kojem se nalazilo Sarajevo u to vrijeme. Sarajelije su polako gubile nadu. Grad je ostao bez hrane, lijekova, bez ikakvih izgleda da bi se nešto moglo promijeniti. Svi ljudi koji su radili na ovom projektu imali su svoj zadatak, ali je vrlo interesantno da nikad niko nije odbio poslušnost. Nije nikad niko rekao da mu je teško raditi. Uspomene su i danas žive i kod Mirsada Bidžana, ali on se najviše i najradije sjeća momenta spajanja dvije strane. Tvrdi da je sav umor, znoj, rad nestao kada su se dvije strane spojile. Ja sam došao u treću noćnu smjenu, već je bilo prokopana otprilike jedna rupa. Kružna, eto, koliko otprilike prečnika metar. Malo se proslavilo jedno sat vremena i poslije toga je krenuo transport u gradu. Puštane municije, iz grada su bile nekakve manje granate. Pretpostavlja se da je više od milion ljudi prošlo kroz tunel u ratnim godinama. Tunel je bio dug približno 800 metara sa prosječnom visinom od 1,60 m i širinom od 1 metar. Glavni inženjer projekta tunela je Nedžad Branković, koji je istakao da je tunel rađen po zahtjevima struke jer su sigurnost i stabilnost piste i ljudi bili najvažniji. Radovi su trajali oko 3,5 mjeseca. Poštovani gledalci, u Dnevniku 17, toliko. U nastavku još vremenska prognoza. Hvala vam na pažnji i doviđenja.